U opštini Stara Pazova ima nešto više od 62.500 stanovnika, što je za nepunih 5% manje nego pre 11 godina, ali to je najmanje smanjenje gledajući ceo Srem, gde je pad broja stanovnika za 9%. Rekao je Branko Dragišić, regionalni koordinator za popis za teritoriju Srema, gostujući u emisiji Strogo lokalno radio televizije Stara Pazova. To su preliminarni podaci za celu teritoriju opštine, a pojedinačno po mestima trebalo bi da budu dostupni od aprila. Prema prvim, odnosno preliminarnim podacima, broj stanovnika je 62.645. U odnosu na 2011. godinu zabeležen je pad od nekih 4,78%, znači manje od 5% iznosi pad u broju stanovnika. Ima nas manje, ali po broju stanova i domaćinstava ova opština beleži povećanje. Za 7% više domaćinstava. Broj je 22.420, a stanova je više za 12,5% u brojkama 27.550. Pre 10 godina je prosječna starost bila stanovnika niža nego što je danas. Broj domaćinstava je ostao otprilike na nivou od pre 11 godina, ali se zato broj članova domaćinstava smanjio, samim tim i broj stanovnika. Došlo je do porasta u broju stanova za nekih 12,5%, što je otprilike na nivou republičkog nekog proseka. U aprilu ove godine bi trebalo da bude poznata nacionalna struktura, zatim starosna, polna i po svim ostalim kriterijumima trebalo bi da budu podaci kompletirani do juna 2024.